želimo vam dobroveče. Vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o komunalnim djelatnostima kojim će biti omogućeno pružanje komunalnih usluga i putem javno-privatnog partnerstva. U Tuzlanskom kantonu još dva smrtna ishoda uzrokovana COVID infekcijom. Tuzlanski kanton bilježi nagli porast novozaraženih. U posljednja 24 sata evidentirano 47 pozitivnih na koronavirus. Na javni poziv vlade Tuzlanskog kantona za pomoć privrednicima čije poslovanje bilo ugroženo tokom pandemije javilo se oko 2000 privrednika. 23 povratničke porodice u Bratuncu i Milićima potpisale ugovore za izgradnju kuća. Na skupštini dioničara rudnika Mrkog uglja Banović imenovana radna tijela skupštine te predsjednik i članovi odbora za reviziju. Nakon oblačnog jutra sutra tokom dana sunčano, poslije podne mogući lokalni pljuskovi. Vlada Tuzlanskog kantona izdvojit će 4 miliona maraka za podršku privredi i obrtima u Tuzlanskom kantonu. Novac će biti dijeljen u nekoliko faza kako bi se što prije oporavila mikro, mala i srednja preduzeća na ovom području. U ovaj će proces biti uključeno nekoliko banaka kako bi svi poduzetnici dobili jednaku šansu. Novcem će tako između ostalog moći nabavljati opremu i repromaterijale za svoju proizvodnju. Danas donesenim odlukama vlada je omogućila i pružanje komunalnih usluga putem javno-privatnog partnerstva. Vlada Tuzlanskog kantona uredila je uslove, kriterije i postupak za raspodjelu sredstava budžeta kantona za ovu godinu za podršku privredi. U te će svrhe biti izdvojeno 4 miliona maraka. Prvi kod je tekući transferi neprofitnim organizacijama u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka. Drugi kod je subvencija privatnim preduzećima i poduzetnicima u iznosu od 4 miliona konvertibilnih maraka i treći kod su ugovorene i druge posebne usluge u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Znači kad je u pitanju ovaj prvi kod 614.300, znači to su tekući transferi neprofitnim organizacijama, to se odnosi na sufinansiranje razvojnih projekata finansiranih iz Europske unije ili drugih međunarodnih fondova do 150.000 konvertibilnih maraka. Drugi kod je najveći, a odnosi se na subvencije privatnim preduzećima i poduzetnicima. Očekuje se subvencioniranje dijela kamatne stope u iznosu od 2 milijuna i 100 hiljada maraka. Takav je program trenutno realizovan oko 70% putem BBI banke. Tad smo dali 1 milijun konvertibilnih maraka, evo sad dajemo 2 milijuna, tako 2 milijuna i 100 hiljada konvertibilnih maraka i bit će razdvojen na 3 lota. Pokušat ćemo na taj način da dobijemo različite banke tako da bi se one jednostavno borile za klijente na tržištu, a ne kao u slučaju prethodnom periodu da jednostavno banka bira partnera s kim će, kome će da da ta kreditna sredstva. Ministar Hasić najavljuje skoro raspisivanje javnog poziva na odabir banke partnera. Zašto 2 milijuna i 100 hiljada? Istog razloga što smo procijenili na osnovu potražnje realnog sektora preko pomenutog programa putem BBI banke, znači tražimo oko 49 milijuna, mi ćemo putem BBI banke zadovoljiti 27 milijuna i 150 hiljada konvertibilnih maraka. Istog razloga smatramo, odnosno predviđamo da ćemo sa 2 milijuna i 100 hiljada konvertibilnih maraka subvencije dobiti preko 50 milijuna kreditnih sredstava koja će biti sasvim dovoljna da zadovolje potrebe realnog sektora u Tuzlanskom kantonu. Očekuju se i subvencije mikro, malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme, alata i repromaterijala do 1.240.000 maraka. Treći dio je subvencija obrtima za nabavku opreme i alata do 450.000 maraka, te četvrti do 200.000 maraka. Vlada Tuzlanskog kantona danas je utvrdila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o komunalnim djelatnostima. Namjera je da se pružanje komunalnih usluga omogući i putem javno-privatnog partnerstva, zašto su se stekli uvjeti donošenjem ovoga zakona. Jedna od novina u odnosu na sam nacrt zakona jeste upravo znači da vlasnici ili korisnici stambenih objekata i garaža više nisu u obavezi da plaćaju komunalnu naknadu. Htio bih to malo da pojasnim, obzirom da smo imali upite od određenih općinskih gradskih vijeća da li je komunalna naknada obavezna. Mi smo dali mišljenje na zahtjev jedne od jedinica lokalne samouprave i oko ministarstvo izdali mišljenje o kojem stoji da je komunalna naknada samo jedan od izvora, odnosno jedan od načina finansiranja komunalne djelatnosti.
Istovremeno, ovim izmjenama se reguliše i obaveza priključenja poslovnih i stambenih objekata na komunalnu infrastrukturu za opskrbu toplotnom energijom, a u cilju smanjenja zagađenja zraka kroz smanjenje broja individualnih ložišta. Tehničke mogućnosti propisuju opća i gradska vijeća svojim aktima, a rok je 1. oktobar 2021. godine. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša je i pored ovakve situacije sa budžetom, odnosno nakon rebalansa budžeta, ostalo tu poziciju kao aktivno, to je neki 250.000 kn, gdje ćemo mi putem javnog poziva evo i sufinansirati određene korisnike koji žele da iskoriste naša sredstva upravo za te i takve slučajeve i mjere. Oni koji su dobili subvenciju grada Tuzla ne mogu dobiti subvenciju ovdje, što ću dokazati određenom izjavom koju ćemo morati potpisati. Vlada je danas odobrila 15.000 maraka općine Srebrenica za organizaciju obilježavanja 25. godišnjice genocida nad Bošnjacima na ime sufinansiranja dočeka učesnika dženaze i ukopa identifikovanih žrtava. Utvrđen je i prijedlog odluke o proširenom obimu prava iz oblasti zdravstvene zaštite branilaca i članova njihovih porodica. Shodno ovoj odluci, branioci i članovi njihovih porodica kao dopunska ostvaruju i pravo na zdravstvenu zaštitu, ortotsko-protetska pomagala, obezbjeđenje higijensko-sanitetskog materijala i lijekova, pravo na liječenje, prioritet u korištenju usluga zdravstvenih ustanova, banjsko i klimatsko liječenje i nadoknadu troškova prijevoza radi liječenja. Nije prihvaćeno nekoliko izvještaja o radu u prošloj godini, i to kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona, javne ustanove zaštićeni pejzaž Konjuh, javnog preduzeća za vodoprivrednu djelatnost Spreča Tuzla te BKC-a Tuzla. S druge strane, prihvaćen je prošlogodišnji izvještaj o radu Narodnog pozorišta Tuzla. U Tuzlanskom kantonu danas 2 smrtna ishoda uzrokovana COVID infekcijom. Obje preminule osobe su muškarci sa drugim pratećim oboljenjima, jedan srednje i jedan starije životne dobi. Tuzlanski kanton bilježi i nagli porast novozaraženih koronavirusom. U posljednja 24 sata evidentirano je 47 novozaraženih, što je najveći broj od početka pandemije. Samo u Tuzli je potvrđeno 35 novih slučajeva. U Tuzlanskom kantonu u posljednja 24 sata zabilježena su i 2 smrtna slučaja. Riječ je o 2 muške osobe, jedna srednje i jedna starije životne dobi sa brojnim oboljenjima. Jedna preminula osoba iz Tuzle, druga iz Kalesije. U Zavodu za mikrobiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla testirana su 283 uzorka, a COVID-19 potvrđen je kod 47 osoba. Ovo je najviše novozaraženih u jednom danu na području Tuzlanskog kantona od početka epidemije, te najviše zaraženih u samom gradu Tuzla. Novozaraženih iz Tuzla je 35, zatim Kalesije 7, Banovića 2, Sapne 2 i Živinica 1 osoba. Situacija se komplikuje iz dana u dan i to je otprilike za očekivati, s obzirom na to smo svjedoci da većina građana se i dalje ne pridržava svih onih naredbi koji su na snazi, da se virus širi unutar populacije. Naše da dalje upozoravamo, pokušavamo da organizujemo adekvatno pružanje zdravstvene usluge u zdravstvenim ustanovama, a za sve ostalo ćemo vidjeti kako će se situacija dalje odvijati. Trenutno je na području Tuzlanskog kantona 398 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom. U UKC-u Tuzla je hospitalizovano 35 osoba, od kojih su 2 na respiratoru, dok su 363 pozitivne osobe u kućnoj izolaciji. Uglavnom se radi o srednje teškim i teškim kliničkim slikama. Ovi pacijenti koji se nalaze u kućnoj izolaciji, oni su asimptomatski ili sa blažom kliničkom slikom, u smislu neki blaži, lagano povišeni tjelesna temperatura, gubitka čula mirisa, gubitka čula okusa i naravno bolova u mišićima. Međutim, ovi pacijenti koji su hospitalizirani zaista pokazuju srednje teške kliničke slike. Evo sa današnjim danom imamo 2 osobe na respiratoru. Nažalost, jedna je preminula u toku noći ili jučerašnjeg dana. Od posljedica izazvanih koronavirusom u našem kantonu od početka epidemije preminulo je 17 osoba. Broj oporavljenih iznosi 134, dok je od pojave prvog slučaja do danas evidentirano ukupno 550 pozitivnih osoba. Klinička slika oboljelih, smatra ministrica Čolić, nešto je teža. Ja mogu samo empirijski reći, s obzirom na to kako je trenutna situacija na našem kantonu, a koliko smo pozitivnih slučajeva imali hospitaliziranih u onom prvom dijelu početkom marta, odnosno kraja marta, početkom aprila, da je klinička slika sada ipak malo teža. Ili je razlog tome vrlo moguće i činjenica da nam uglavnom oboljevaju starije osobe.
tako da se kod njih virus daleko brže širi, daleko teži i jači simptomi nastupaju kod takvih osoba. Tako da evo, mi trenutno imamo daleko veći broj hospitaliziranih nego što je to bio ranije i kliničke slike su također dosta teže. Ministrica Čolić smatra da je naglo ukidanje mjera jedan od razloga pogoršanja epidemiološke situacije. To evo sada već i struka ubjedljivo o tome govori i po riječima glavnog federalnog epidemiologa doktora Muse, previše naglo smo ukinuli sve mjere koje su nam bile na snazi. Dakle, doveli smo i do ukidanja mjera, do otvaranja granica, prestanka smještanja osoba u kućnu izolaciju koje dolaze van države i na taj način poslali poruku našim građanima da je situacija otprilike vratila se u potpunosti u normalu, odnosno u vrijeme prije korone i evo kao posljedicu, odnosno rezultat toga imamo ovakvu situaciju danas. Zbog pogoršane epidemiološke situacije na području našeg kantona izazvane virusom COVID-19, Dom penzionera Tuzla ponovo je vratio na snagu neke od mjera zabrane. Privremeno su obustavljeni prijemi novih korisnika u ovu ustanovu do 15. jula, a već ranije obustavljene su i posjete. U prostorijama Gradske uprave Tuzla danas je izvršena preventivna dezinfekcija prostorija, jer je kod jednog uposlenika laboratorijski potvrđeno prisustvo koronavirusa. Rad Gradske uprave grada Tuzla od 30.6.2020. godine se nastavlja u redovnom radnom vremenu. U posljednja 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine testirano je 936 uzoraka, od kojih je 97 pozitivno na COVID-19. Novi slučajevi na području Federacije registrirani su u Tuzlanskom, Zeničko-Dobojskom, Srednjobosanskom, Zapadno-Hercegovačkom, Bosansko-Podrinskom i Kantonu Sarajevo. Zbog pogoršane epidemiološke situacije, nadležni apeluju na građane na nošenje zaštitnih maski, držanje socijalne distance te često pranje ruku. Ministar unutrašnjih poslova Hrvatske Davor Božinović najavio je otvaranje granica s Bosnom i Hercegovinom, a odluka bi mogla biti donesena već sutra. Riječ je o ukidanju obavezne dvosedmične samoizolacije za one koji dolaze iz naše zemlje. Vjerovatno ćemo u određenoj mjeri liberalizirati režim prelaska granice i kad su u pitanju državljani Evropske unije i naše susjedne zemlje Bosne i Hercegovine. To će značiti ulazak u Hrvatsku na način da se svi koji ulaze i pridržavaju epidemioloških mjera, odnosno više ne bi značilo obavezu samoizolacije za one koji dolaze iz Bosne i Hercegovine. Očekujem to najkasnije sutra, rekao je Božinović. Naravno, sačekat ćemo i ove razgovore u Briselu, ali to će značiti ulazak u Republiku Hrvatsku na način da svi koji ulaze u Republiku Hrvatsku se pridržavaju epidemioloških mjera. Međutim, to ne bi značilo više obvezu samoizolacije za one koji dolaze iz smjera Bosne i Hercegovine. Vrlo skoro, ja očekujem to najkasnije sutra. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva donio je novu naredbu koja se počela primjenjivati jučer. Obavezno je nošenje zaštitnih maski u zatvorenom javnom prostoru kao i na otvorenom javnom prostoru ukoliko nije moguće održavati fizičku distancu od 2 metra između osoba. Kontrolu će provoditi uprave za inspekcijske poslove, a kantonalnim štabovima ministarstva zdravstva data je mogućnost uvođenja restriktivnijih mjera ako procijene da postoji potreba za tim. Preporuke kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva prerasle su u naredbe zbog pogoršane epidemiološke situacije. Maske su obavezne u zatvorenom prostoru. Kontrolu i nadzor će vršiti uprave za inspekcijske poslove. Trenutno je 8 inspektora koji će obavljati inspekcijski nadzor kao sanitarni inspektori, a svi ostali inspektori u okviru svojih upravnih oblasti nadzirat će primjenu naredbe štabova. Ako tu govorimo recimo o saobraćajnoj inspekciji, onda će oni u javnom prevozu poštovanje tih mjera od nadležnih štabova, odnosno ministarstava naređeni. Za nepoštivanje novih naredbi slijede kazne. U slučajima kada i ukoliko dođe do toga nepoštovanje mjera izdate, odnosno rješenja od strane nadležne inspekcije, kantonalna uprava, odnosno inspektori ove, zbog ozbiljnosti situacije će pribjeći i represivnim mjerama koji
zavisno statusa fizičkog ili pravnog lica iznose od 100 konvertibilnih maraka pa čak do 10.000 konvertibilnih maraka. Kad govorimo za fizička lica, to je od 100 do 2.000 konvertibilnih maraka, a za pravna od 2.000 do 10.000 konvertibilnih maraka. Građani su uglavnom svjesni ozbiljnosti situacije i nemaju ništa protiv poštivanja nove naredbe. Mislim da treba kažnjavati, ali prvo krenuti od vrha. Ja imam masku tašnu, ali stavim kad sam u nekoj grupi, recimo kad plaćam struju. Mislim da je u redu, da treba svako da nosi. Radi našeg zdravlja i svačijega zdravlja. Kakva je situacija, trebamo nositi svi. Zakon treba poštovati. Svjedoci smo da se evo korona, htjeli mi to priznati, ne, svakodnevno širi. Ako je znači struka rekao da treba nositi maske u zatvorenom prostoru, onda se trebamo toga i pridržavati radi zdravlja nas i naših porodica. Ja sam zdravstveni radnik, ja to poštujem. Apsolutno ne, čemu onda otvaranje Panonskih jezera? Ne, ovo je sve politika. Ovo nema korone. Ne treba biti veliki istraživač kako biste uvidjeli da se građani u tržnim centrima i trgovinama ponašaju u skladu sa ovom naredbom. Čak i uposlenici, ukoliko pokušate ući bez maske u objekat, skreću pažnju na ovu obavezu. No, šta je sa svadbama, maturama, sahranama i slično? Svaki inspekcijski organ, svakog nivoa vlasti ima mogućnost kontrole i tih nekih privatnih zabava, odnosno svadbi ili sprovoda, odnosno dženaza. Naša je tu obaveza od petka da iste iskontrolišemo uz preporuke date od Ministarstva zdravstva sa brojem ograničenih prisutnih na takvim događajima gdje je maksimalno do 50 uz na mjestima gdje je moguće održati socijalnu distancu. Tamo gdje nije moguće održati socijalnu distancu, on se smanjuje broj s obzirom naravno na prostoru koji to omogućava. Nova naredba nije ništa novo. Na obavezno korištenje zaštitnih maski nadležni apeluju, preporučuju i u konačnici naređuju od početka pandemije. Tokom prvog tromjesečja izvještavali smo o nebrojenim donacijama zaštitne opreme. Da li je nešto od toga završilo kod građana, pitali smo Tuzlake. Nikad niko ni kupio, niti mi je ponudio da masku. Samo prodaju maske, jedno ima u bingu, prodaju svugdje. A gdje su te maske? Prodaju se po apotekama i ono. A ljudi su poslali humanitarnu pomoć. Kupila se masku. Osim mi snaje kupila u bingu. Besplatno nije niko dobio masku. Ona i mislim da nije, mislim da je država trebala bi, u ovoj situaciji maska je marka. Dobili smo džaba, ali jedino zato što sestra ih je sašila, ali ovako svi ostali su morali kupovati maske. Nosite maske zbog vašeg zdravlja. Osim toga, pojačane kontrole inspektora u Tuzlanskom kantonu počinju odmah. Izvještaj o zatečenom stanju će dva puta mjesečno biti dostavljani kriznom štabu Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine, koji će nakon analize i sagledavanja aktualne epidemiološke situacije donositi izmjene i dopune naredbi i preporuka. Na javni poziv kojeg je objavilo Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona shodno zakonu koji je donesen kako bi se pružila pomoć privrednim društvima čije poslovanje je bilo ugroženo tokom provođenja restriktivnih mjera u borbi protiv širenja koronavirusa, javilo se oko 2000 privrednika. Inače, prema informaciji Ministarstva privrede, shodno posljedicama koje su pretrpjeli uslijed pandemije, privredna društva su svrstana u 4 grupe. Među najugroženijim su obrti kojima je rad bio zabranjen. Početkom juna objavljen je javni poziv za dodjelu sredstava za subvencioniranje neto plaće maksimalno do visine minimalne neto plaće za april i maj 2020. godine u skladu sa zakonom o subvenciji za ublažavanje posljedica uzrokovanih stanjem nesreće. Prema informacijama iz Ministarstva privrede, zahtjevi oko 2000 aplikanata trebalo bi da budu obrađeni u narednih 7 dana. Mi imamo i zakon o koroni, takozvani popularni zakon o koroni, koji trenutno Ministarstvo privrede implementira i mi imamo oko 2000 zahtjeva, to je 2000 koverata je stiglo. Mi smo Ministarstvo privrede u dogovoru sa kompletnom vladom još par osoba iz drugih ministarstva angažovali, imamo 4 radne grupe, znači gdje očekujemo do kraja sedmice da ćemo imati konačnu listu objavljenu onih koji trebaju da ostvare prava.
Inače, prema informaciji Ministarstva privrede, shodno posljedicama koje su pretrpjeli uslijed pandemije, privredna društva su svrstana u četiri grupe. Među najugroženijima su bili obrti kojima je rad bio zabranjen. Oni su najugroženiji. Imate situaciju gdje su firme povodom uvoza ili izvoza imale otežan promet, znači odnosno nisu mogli implementirati svoje ugovore. Neko nije mogao završiti gotov proizvod zato što nije mogao da uveze određene poluproizvode, a neko nije mogao izvesti svoj gotov proizvod zbog takve situacije kakva je u kompletnom svijetu, neću reći samo u Europi i u Evropskoj uniji. U treću grupu privrednih društava spadaju ona koja su zabilježila pad prihoda. Pad prihoda 20% i više. Ja sam predlagao evo da uvedemo ako ne 20-50% i više da ljude uvedemo u ovaj zakon, međutim evo ja sam jedan od 13 u vladi i bio sam suzdržan, svi znate za to, a kad je u pitanju ima i četvrta grupa, oni koji su imali povećane prihode, njih bi isključili svi ovih situacija pomoći privredi Tuzlanskog kantona. Za pomoć privrednicima čije poslovanje bilo ugroženo provedbom restriktivnih mjera tokom borbe protiv širenja koronavirusa, u budžetu kantona je osigurano oko 1.900.000 maraka. U nastavku dnevnika. 23 povratničke porodice u Bratuncu i Milićima potpisale ugovore za izgradnju kuća. Na skupštini dioničara rudnika Mrkogulja Banović imenovana radna tijela skupštine te predsjednik i članovi odbora za reviziju. Nakon oblačnog jutra sutra tokom dana sunčano, poslijepodne mogući lokalni pljuskovi. U komemorativnom centru u Tuzli danas su identifikovane tri ubijene osobe tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, a radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti. Glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Emza Fazlić kazala je da su dvije žrtve nastradale u genocidu počinjenom u Srebrenici, dok je treća nastradala 1993. godine u Karačićima. Po njenim riječima, porodica jedne žrtve prilikom današnje zvanične identifikacije dala je saglasnost za ukop na kolektivnom dženazi, koja će ove godine uz restriktivne mjere biti održana u Memorijalnom centru Potočari. Do sada je 8 porodica žrtava dalo saglasnost. Radi se o žrtvi Ibrahimu Zukanoviću, koji je rođen 1941. godine u mjestu Sase u Srebrenici. On je nestao u julu 1991. godine na području Kozluka kod Zvornika, gdje su njegovi posmrtni ostaci godinama kasnije i pronađeni. Danas je porodica zvanično identifikovala i Zilhu Delić, koja je rođena 1971. godine. Ona je 1995. godine nestala u Kamenici kod Bratunca. Njeni nekompletni posmrtni ostaci pronađeni su prošle godine na površini terena na lokalitetu Kameničko brdo. Porodica je odlučila da će se žrtva Zilha Delić kopati naredne godine na kolektivnoj dženazi, dakle 2021. godine. Danas je također identifikovan i Suljo Kahrić, koji je rođen 1937. godine u Karačićima, gdje je nastradao 1993. godine. Tu su i pronađeni njegovi posmrtni ostaci koji su ekshumirani 2017. godine. Ugovore o dodjeli građevinskog materijala za kuće danas su potpisala 23 korisnika pomoći iz Milića i Bratunca. Potpisivanju ugovora u zgradi općine Bratunac prisustvovali su načelnici ovih općina i federalni ministar za raseljene osobe i izbjeglice. Ove godine oko 500 povratnika širom Bosne i Hercegovine dobit će građevinski materijal. Merka Turković iz Milića prijavila se na javni poziv Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice i dobila građevinski materijal za kuću. I ostali korisnici pomoći obradovali su se ovako značajnoj donaciji koja će im olakšati život. Kroz su uslovi loši u tuđim kućama. Sad ondje, gdje god dođeš nije tvoje. I sad sam tek se rodila, nek sam ovako bolesna. Kad sam dobila ugovor, onda sam i kuću dobila. Prošle godine mi je supruga preminula, imam dvoje djece, znači živim u drvenoj kućici i tako. Biće mi drago ovo što sam dobio sad zidanu kuću i tako. Ja sam povratnik u Konjenić polje, živim sa roditeljima u istoj kući. Ovo će mi puno značiti, potrudit se da sa svojom suprugom skupa omogućim svojoj djeci bolju budućnost, da bude njihova bolja budućnost od naše prošlosti. Ugovore o dodjeli građevinskog materijala danas su potpisala 23 korisnika pomoći.
Ukupno je 8 projekata, odnosno donacija od strane ministarstva. Ostali 15 jeste implementacija projekta Saudijskog fonda. Ukupna vrijednost današnjeg potpisanih ugovora je negdje oko 760.000 konvertibilnih maraka i nadamo se da će taj materijal vrlo brzo biti isporučen na terenu i da će ljudi uspjeti u okviru ovih lijepih dana iskoristiti to i do zime ako Bog da useliti se u svoje objekte. Današnja posjeta ministra Ramića bila je usmjerena i ka izgradnji infrastrukture i obnovi, tako da nisu samo ovi projekti gdje će ministarstvo federalno za raseljena lica pomoći za izgradnju trotoara, rasvjete, nekih puteva, kao i ekonomske projekte. Opština Bratunac je također sufinansirati ove projekte. Federalno ministarstvo ima snažan kapacitet i treba ga ojačati za cijelo područje ovoga dijela Bosne i Hercegovine, da su njihove aktivnosti izbalansirane, da imaju pristup svim regijama, svim sredinama. Za ove dvije opštine je karakteristično da načelnici opština Milić i Bratunac snažno podržavaju ove aktivnosti, što sigurno olakšava i omogućava realizaciju više projekata. Iz Federalnog ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice pozivaju povratnike da apliciraju i na druge programe, poput programa za malu privredu, podršku poljoprivredi, razvoju početnog biznisa, obavljanja pripravničkog staža i druge, o čemu se mogu informisati na internet stranici ovog ministarstva. Na skupštini dioničara rudnika Mrkog uglja Banović danas su imenovana radna tijela skupštine te predsjednik i članovi odbora za reviziju. Godišnji izvještaj o poslovanju rudnika za 2019. godinu i radu nadzornog odbora nisu usvojeni. Na osnovu glasova dioničara i opunomoćenika dioničara rudnika Mrkog uglja Banović i Dede Banović na današnjoj sjednici donesena je odluka da u naredne 4 godine skupštinu društva vodi Jasmina Pašić, dosadašnja opunomoćenica vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Mi ćemo morati u narednom periodu nakon dostavljanja revizorskog izvještaja za 2019. godinu organizovati ponovo skupštinu dioničara na kojoj će biti ponovo ponuđen izvještaj o poslovanju za 2019. godinu. Nadamo se da će odbor za reviziju raditi kao i do sada. Znači, da će biti dobra saradnja između odbora za reviziju, između uprave i nadzornog odbora, naravno i skupštine koju predstavlja vlada federacije, i to je jedini ključ uspjeha rudnika Banović. Zbog isteka mandata donesena je odluka o razrješenju odbora za reviziju društva i imenovanju novog. Za predsjednika je izabran Denis Turbić, dok su Elvir Salihović i Edisa Balić članovi odbora. Godišnji izvještaj o poslovanju rudnika za 2019. godinu i radu nadzornog odbora nisu usvojeni. Razlozi su formalne prirode. Znači, nismo imali dostavljen izvještaj vanjskog revizora. Samim tim vlada je dala upute svom predstavniku da glasa protiv izvještaja. Odluka o rasporedu dobiti za 2019. godinu također nije usvojena. Dobit je ostvaran negdje u iznosu od 745.000 konvertibilnih maraka. Prijedlog uprave je bio da se dobit rasporedi u akumuliranu dobit preduzeća, međutim takav prijedlog nije usvojen iz razloga što nije usvojen prije toga izvještaj o poslovanju. Samim time ta tačka dnevnog reda je vezana za izvještaj o poslovanju i vlada je odlučila da glasa za protiv prijedloga takve odluke. Prema posljednjem izvještaju, rudnik Banović ima 1350 dioničara. Većinski vlasnik je vlada federacije sa 69% kapitala. Klub vijećnika Stranke demokratske akcije Tuzla smatra da većina u gradskom vijeću Tuzla zloupotrebljava pandemiju i stanje prirodne nesreće, te je stoga u najavi i nova izmjena poslovnika o radu gradskog vijeća kako bi se sjednice i dalje održavale elektronskim putem. Zbog neodržavanja otvorenih sjednica vijećnici ne mogu na vrijeme reagovati na zaključke gradskog vijeća, podnositi pitanja i inicijative, tvrde iz SDA. S obzirom da se u Tuzli okupljaju građani uz poštivanje propisanih mjera i na otvorenim i u zatvorenim prostorima, u SDA ne vide razlog zašto bi sjednice gradskog vijeća kojim prisustvuje u prosjeku 50 osoba bile izuzetak. Sumnjaju da je namjera većine u gradskom vijeću Tuzla da sakriju od predstavnika građana mnoge informacije. Dok gotovo sva vijeća u federaciji kao i skupština kantona održavaju sjednice poštujući mjere kriznih štabova, jedino ne rade vijećnici gradskog vijeća Tuzla zbog odbijanja gradske većine da organizira normalnu sjednicu, navodi se u saopćenju kluba vijećnika SDA Tuzla.
U Gradašcu je od posljedica moždanog udara preminuo Sead Hanić, penzionisani kapetan Armije Republike Bosne i Hercegovine, dobitnik najvećeg ratnog priznanja Zlatni Iljan iz Mionice Donje. Hanić je simbol odbrane Gradašca i Bosne i Hercegovine, patriota i veliki čovjek. Saopćeno je iz Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. Dženaza će biti klanjana ispred džamije Mionica Krčevina 30. juna u 16 sati i 30 minuta. S obzirom na epidemiološku situaciju u Tuzlanskom kantonu, dužni smo vas podsjetiti na opasnost od koronavirusa i neophodnost pridržavanja higijensko-epidemioloških mjera. Poštujemo fizičku distancu i nosimo maske. Pridržavanje mjera koje su na snazi, štitimo sebe i druge i sprečavamo širenje virusa i povećanja broja oboljelih. Toliko u Dnevniku, poštovani gledalci. Hvala za pažnju i ugodno večer. Zatim dolaze brži, ali na kraju je uvijek 4G+. Najbolja mobilna mreža u BiH, samo u BiH Telekomu, potvrdili korisnici. BiH Telekom, moja priča. Za početak sedmice u Bingu dodatno sniženo. Pileća posebna perutnina Ptuj, marku 70. Jogurt Megle, fantastičnih, 1,85. Sok to, samo jednu marku. Bingo, kralj, dobrih cijena. Proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufens 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. Prema pisanju španskih i italijanskih medija, bosansko-hercegovački fudbalski reprezentativac Miralem Pjanić potpisao je četvrogodišnji ugovor sa Barcelonom. Potpisom za jedan od najvećih klubova svijeta, Pjanić je postao najskuplji i najplaćeniji bosansko-hercegovački fudbaler svih vremena. Po sezoni će inkasirati između 7,5 i 8 milijuna eura. Transfer se procjenjuje na oko 60 milijuna eura, koliko vrijedi naš veznjak. Miralem Pjanić je tako postao zvanično najskuplji bosansko-hercegovački reprezentativac u historiji. Rekord je do sada držao Edin Džeko, koji je 2011. godine iz Wolfsburga prešao u Manchester City za 37 milijuna eura. Miralem Pjanić je drugi bosansko-hercegovački fudbaler koji će imati čast da nosi dres slavnog kluba iz Katalonije. Ranije za Barcelonu od 1995. do 1996. godine nastupao Meho Kodro. Pjanić je za Juventus odigrao 171 utakmicu s postignuta 22 gola i zabilježeni 36 asistencija. Prvak Italije je bio 3 puta, osvojio je 2 kupa i 1 superkup. Također je nastupio i u finalu Lige prvaka kada je Juventus poražen od Real Madrida. Sarajevski miting Novi grad otvorio je bosansko-hercegovačku atletsku sezonu. Na istom mitingu postignut je najvrijedniji rezultat na 400 metara 47-28 kojeg je istrčao naš olimpijac Samuel Tuka. Miting je inače okupio 143 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Sjeverne Makedonije. Program ovogodišnjeg mitinga za razliku od prošle godine bio je obogaćen sa novom disciplinom skoku dalj. Pored dalja, atletičari i atletičarke se takmičili u disciplinama 100 metara, 200 metara, 400 metara, 800, 3000 metara, bacanje kugle, 100 metara za paraatletičare te discipline revijalnog programa. Na najbržoj disciplini 100 metara prvo mjesto osvojio je Hajrudin Vejzović iz Tuzlanskog atletskog kluba Sloboda Tehnograd sa rezultatom 10.82, koji je uzeo i zlato na 200 metara sa rezultatom 21.80. Kod žena najbrža je bila Una Ban iz Sarajeva, koja je također bila prva i na 200 metara.
U disciplini 800 metara kod muškaraca najbrži je bio Stefan Čuković, a kod žena Jelena Gajić. U najdužoj disciplini ovog mitinga, 3000 metara, najizdržljiviji kod muškaraca bio je Banjalučanin Oleg Galić, a kod žena Adela Čomor. Kod žena na 400 metara bila je najbrža atletičarka iz Srbije Maja Gajić. Razvoj stručnih kompetencija i znanja. Evropski univerzitet Brčko Dizi. Trodnevna akcija u mega diskontima Jimor. Mlijeko domaće blago 2% bez čepa 1 litar 0,95 konvertibilnih maraka. Veliki izbor, niske cijene, tamo gdje kupce posebno cijene. Nova blockbuster ponuda je stigla. Prenesi broj u MTEL. U glavnim ulogama 20 GB neta, dugi razgovori za sve i duplo manja pretplata za sve nove prijatelje. S-Net Plus, najbolja tarifa u BiH. MTEL, imate prijatelje. I ovog ljeta Golden Tours vas vodi na ljetovanje u Tursku. Direktnim čarter letovima iz Tuzle svakog utorka i petka. Od 7. jula do kraja septembra iskoristite velike popuste. Rezervišite svoj termin za ljetovanje što prije. Golden Tours, vaš siguran partner. Početak sedmice u Bingu dodatno sniženo. Lubenica kilogram za samo 70 feninga. Juneće mljeveno meso 7,95 po kilogramu. Papirni ubrusi Perla nevjerovatnih 2,30. Bingo, kralj dobrih cijena. Mesne prerađevine najboljeg tipa dolaze iz fabrike Prima VIP. Isprobajte proizvode od pilećeg mesa, pažljivo biranih sirovina sa tradicionalnom recepturom i najsavremenijom tehnologijom. Mesna industrija Prima VIP Orašje. Super akcija za početak sedmice u Robotu. Svježa juneća rebra 1 kg sjajnih 5,45. Maslinovo ulje melona 1 litar 4,80. Krastavac 1 kg samo 0,45. Hrenovke sa sirom vudi 150 grama 1,20. Vitaminski napitak Magic Vita 1 kg 4,95. Domaći u srcu, vaš robot. Ladival je medicinski preparat koji potpuno štiti kožu od UVA, UVB i infracrvenog A zračenja. Ladival posebno štiti dječju, osjetljivu i kožu sklonu alergijama. Izaberite klinički dokazanu formulu za potpunu zaštitu od sunca. Ladival, Hemofarm. Danas je u našoj zemlji bilo sunčano uz malu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, veći dio dana bio je zapadni i jugozapadni. Jutro u Bosni umjereno, ponegdje je pretežno oblačno. U ostatku dana sunčano, a u Hercegovini vedro. Posle podne lokalni pljuskovi mogući su u centralnoj i istočnoj Bosni. Jutarnja temperatura zraka od 15 do 21, na jugu zemlje do 24 stepena, a dnevna od 27 do 33, na jugu do 36 stepeni. Biometeorološke prilike su relativno povoljne, stabilnije vrijeme ugodno će djelovati na većinu populacije, a tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene tokom prijepodneva. Preporučljivo je posvetiti pažnju zaštiti od UV zračenja i ne pretjerivati sa aktivnostima u drugom dijelu dana. Kolovoz je suha, a frekvencija vozila umjerenog intenziteta, izuzev dionica u gradskim centrima gdje je u jutarnjim satima promet vozila pojačan. Saobraćaj je zbog radova obustavljen u tunelu Ormanica na magistralnom putu Srebrenik Orašje i tunelu Vinac na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf. Radovi na sanaciji mostova u toku su i na dionicama Srebrenik Šički Brod, Olovo Semizovac na ulazu u Jajce, te na petlji Vlatuša kod Zenice. Na ovim lokacijama saobraća se usporeno. Na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja. Svi koji ulaze u Hrvatsku iz Bosne i Hercegovine idu u 14-dnevnu samoizolaciju. Za tranzit kroz ovu zemlju nema ove obaveze.
Kvalitet zraka za dan 28.6. 2020. godine odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, BKC, Bukinje, Lukavac, Živinice i Srebrenik. Detaljnije informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacioniranim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledajte na web portalu rtv.tk.ba.